Danas je svetu rasulu, kako se retko pamti. Rat u Ukrajini traje. Bliski istok gori. Tenzije između Amerike i Kine rastu iz dana u dan, a cela planeta je zgažena klimatskim promjenama koje više nisu teorija, već surova stvarnost. U takvom vihoru jedna mala zemlja na Balkanu, Srbija, našla se na udaru vetrova koji duvaju iz svih pravaca. I baš u ovom trenutku stiže glas koji je blago rečeno uznemirujući za one koji veruju da je moguće ostati po strani. Riječ je o Jeffreyu Sacksu, čoveku koji nije običan profesor. On je jedan od najuticajnijih svetskih ekonomista. Čovek koji je svojom šok terapijom zaustavio hiperinflaciju u Boliviji, savjetnik brojnih vlada, ali i danas i oštar kritičar američke spoljne politike. I upravo je on, gostujući na Horizons forumu u Srbiji, poslao jasnu i drsku poruku. Poruka je glasila otprilike ovako: nemojte da sledite Evropu u tome da postanete neprijatelji Rusije. Nemojte da sledite Evropu da biste postali neprijatelji Kine. Slušajte ovo dobro, jer ovo nije stav nekog levog aktiviste. Ovo je izjava čoveka koji je decenijama bio u samom srcu američkog establishmenta. On, dakle, savjetuje Srbiju da nastavi da balansira, da ne bira stranu u ovom novom hladnom ratu. On kaže da je Srbija napravila dobar potez prihvatanjem saradnje sa kineskim kompanijama, uprkos kritikama sa zapada. Sacks tvrdi da je upravo ta strategija održavanje dobrih odnosa sa različitim delovima sveta ono što Srbiju drži na površini u ovim kompleksnim međunarodnim okolnostima. Ali on tu nestaje. Ističe da Srbija treba da nastavi put ka Evropskoj uniji, ali pod razumnim uslovima i u realnim rokovima. On Srbiju vidi kao most, kao tačku susreta između istoka i zapada, kao mesto koje je po svojoj poziciji specifično i često komplikovanije nego mnoge druge države. Međutim, ono što je Sacks rekao u Beogradu samo je blaga najava onoga što je kasnije ispalio u podcastu Tuckera Carlsona i tu priča postaje zaista jeziva. Naime, gostujući kod Carlsona, Sacks je otvoreno rekao ono što se godinama šapuće, ali retko izgovara na glas. On tvrdi da suština NATO bombardovanja Srbije 1999. godine uopšte nije bila zaštita kosovskih Albanaca. Prema njegovim rečima, pravi cilj bio je mnogo mračniji. Cepanje Srbije, komadanje, stvaranje nezavisnog Kosova i ključna stvar, formiranje vojne baze Bonstil. Sacks kaže da je 78 dana bombardovanja Beograda bila najveća i apsolutno loša odluka, ali naglašava, Balkan je bio strateški važan za SAD tokom 90-ih i Amerika je morala da ima svoje figure na tabli u jugoistočnoj Evropi. On dalje razbija mit o humanitarnoj intervenciji. Kaže da je Srbija bombardovana i razorena zbog profita iz američkog vojno-industrijskog kompleksa i zbog te baze. I tu dolazimo do ključne stvari koja menja čitavu sliku. Sacks objašnjava da su nakon pobjede u hladnom ratu Sjedinjene Američke Države izgubile svaki osjećaj za meru. Više nisu želele da pregovaraju, delovale su jednostrano, obećavale su jedno, a radile sasvim drugo. Ignorisali su interese druge strane, ponašajući se kao svetski policajac, rekao je Sacks. Povlači paralelu sa Rusijom i obećanjima o neširenju NATO-a na istok, obećanjima koja su, kako kaže, prekršena. Onda dodaje onu potresnu rečenicu: tako smo 1999. godine bombardovali Beograd 78 dana, što je bez presedana. Bombardovali smo evropsku prestonicu 78 dana. I šta je prema Sacksu bio suštinski cilj? Da se Srbija podeli i da se otvori najveća baza u jugoistočnoj Evropi, Bonstil. On posjeća na dokument Obnova američke odbrane iz 2000. godine, gdje je Balkan označen kao novo strateško područje. Zato su, kaže, morale da se prebace velike trupe na Balkan. Nije to bila potreba za mirom, već ideja o riziku i dominaciji. A zašto baš Srbija? Sacks je jasan. Amerika je zemlja večnog rata i oni jednostavno nisu voljeli Srbiju 90-ih. Bila je blizu Rusije, smetila im je
pošto su se smatrali jednom super silom, radili su šta su hteli. I tu dolazimo do najvećeg paradoksa, kada Tucker Carlson pita Saxa da li to znači da bombardovanje nije izvršeno da bi se spasilo ugroženo muslimansko stanovništvo. Saks odgovara bez dlake na jeziku, kaže da se radilo o spasavanju vojno-industrijskog kompleksa, o izgradnji Bonstila, o ubijanju velikog broja ljudi i uništavanju gradova. Zauzeli su dobru lokaciju za bazu u jugoistočnoj Evropi, zaključuje on. Zato je važno razumjeti sljedeće. Ovaj čovjek, koji je danas persona non grata u američkim medijima zbog svojih stavova o Ukrajini i Severnom toku, sada dolazi u Beograd i govori istinu o onome što se ovdje desilo. On tvrdi da je rat u Ukrajini mogao biti u potpunosti izbjegnut, da Amerika nije proširivala NATO i podržavala puč u Kijevu 2014. Tvrdi. Kaže da je mir mogao da bude sklopljen u martu ili aprilu 2022. godine, ali je Amerika intervenisala da se to zaustavi. Povežite ovo sa onim što priča o Srbiji. Ista Amerika, ista priča, isti metod, dominacija, vojne baze i profit. Dragi gledalci, i tu priča dobija novu dimenziju. Dok je svijet na ivici ekonomskog kolapsa, Saks upozorava da je globalna geopolitička kriza najgora od kraja Drugog svjetskog rata. Ekonomija je narušena ratovima, a ceo svijet je izložen prijetnji nuklearnog rata. Šta je rješenje? Saks kaže da Evropa i Kina moraju da održe otvorenu trgovinu i dobre odnose. Amerika, kaže on, pokušava da uvuče Evropu u trgovinski rat sa Kinom, što bi bila ogromna greška. On brani Kinu, tvrdeći da njen rast i dalje nadmašuje američki. Dakle, prema njemu nije Kina problem, nego američka politika. A gdje je tu Srbija? Saks je savjetovao Antu Markovića 90. godina, pokušavao je da spasi Jugoslaviju. Međutim, kako on kaže, Evropa nije želela da Jugoslavija opstane. Želeli su da je raskomadaju i danas po njemu situacija na Balkanu ostaje teška zbog mešanja Amerike i Evropske unije. On to direktno povezuje sa bombardovanjem Srbije 1999. i podjele Kosova bez nadzora UN-a. I sada dolazimo do onog što je najbitnije za Srbiju. Saks kaže nešto što mnogi ne žele da čuju. Ako postoji nešto što Amerika ne voli, to je neutralnost. Njihov stav je, ili ste sa nama ili protiv nas. To je, kaže on, arogancija koja gotovo nikada ne uspeva. Zato on hrabri Srbiju da nastavi da održava dobre diplomatske odnose sa svima, Amerikom, Rusijom, Kinom, Evropskom unijom. To je jedini put, poručuje on. Saks nudi i recept za budućnost. Napredak Srbije i Balkana, kaže, zavisi od mira, obnove ekonomskih odnosa sa Rusijom, otvorene trgovine sa Kinom i mira u Palestini. I on se dotiče nečega što zvuči kao naučna fantastika, ali je već stvarnost veštačka inteligencija. Poručuje da Srbija i Evropa moraju da prihvate novu digitalnu revoluciju, veštačku inteligenciju, 5G, napredno računovodstvo. Ko se ne ukrca na ovaj voz, kaže, ostaće daleko iza. Također, Jeffrey Sachs nije došao u Beograd samo da bi podijelio komplimente. On je došao da izgovori ono što mnogi političari u Srbiji ne smiju da šapnu, a kamoli da kažu na glas. Dok je ovdje boravio na Horizons forumu, jasno je poručio: Srbija je primjer kako se opstaje u vremenu kada velike sile pokušavaju da podele svet na svoje i tuđe. On je pohvalio srpski pristup, rekavši da je zemlja napravila mudar potez kada je prihvatila saradnju sa kineskim kompanijama, uprkos žestokim pritiscima sa zapada. I tu dolazimo do suštine, jer, vidite, Saksova priča o neutralnosti nije samo teorija. On to ponavlja kao mantru. Amerika ne voli neutralnost. Njihova logika je crno-bela. Ili ste uz nas, ili ste protiv nas. I upravo zbog te logike, prema njegovom mišljenju, Srbija je stalno na udaru. Ne zato što radi nešto loše, već zato što odbija da se svrsta. Ovo nije njegovo nagađanje. On to tvrdi na osnovu decenija promatranja američke politike. On tvrdi da je ista ta arogancija dovela do toga da SAD 1999. godine bombarduje Beograd i ista ta logika sada gura svet u novi, opasni sukob.
Povežimo sada konce. Saks javno povlači paralelu između razaranja Jugoslavije i današnjeg rata u Ukrajini. U oba slučaja, kaže on, Amerika je delovala jednostrano, gurajući svoje interese, obećavajući jedno, a radeći drugo. On se otvoreno pita, ako su SAD bombardovale Beograd pod izlikom da štite civile, šta je onda spriječilo da istu priču potrebe i u Kijevu? Zato on sada upozorava Srbiju, ali i cijelu Europu. Ne nasedajte na te priče. Europa, prema njegovim rečima, pravi ogromnu grešku što slepo prati Ameriku u trgovinskom ratu sa Kinom i u sukobu sa Rusijom. On to naziva katastrofalnim putem koji vodi samo u ekonomsku propast. I ovdje priča postaje još dinamičnija. Saks nije samo kritičar, on je čovjek koji nudi rješenje. On je u intervjuu za NIN otvoreno rekao, globalna ekonomska kriza koja dolazi neće biti kao ona iz 2008. godine. Ona će biti sporija, ali dublja i opasnija, jer je isprepletena sa ratovima. Njegov savjet za Srbiju je jasan. Nastavite da širite saradnju sa svima. Sa Rusijom, sa Kinom, sa zalivskim državama, sa Europom, pa čak i sa Amerikom, ali na svoj način, pod svojim uslovima. On kaže da Srbija ne sme da dozvoli da joj bilo ko diktira s kim će biti prijatelj i tu povlači važnu stvar. Ako Europa želi da bude relevantna u budućnosti, mora da prestane da bude marioneta Vašingtona. Međutim, ono što Saks iznosi djeluje gotovo kao filmski scenario. On pominje da su SAD izašla sa planom o novom svjetskom poretku još 90-ih, gdje Balkan ima ključnu ulogu. Zato su, kako tvrdi, napravili bazu Bonstil, najveću u regionu. I sada se postavlja pitanje, da li je ta baza tu da čuva mir ili da služi kao polazna tačka za nove sukobe. Prema njegovim rečima, ako pažljivo pročitate američke strateške dokumente, vidjet ćete da je Balkan za njih i dalje zona odgovornosti i da nemaju nameru da je prepuste drugima. To, kako on kaže, nije teorija zavere, već javno dostupna politika. Pazi sad ovo. Saks je otvoreno rekao da je Amerika zemlja večnog rata. On to ne kaže kao uvredu, već kao konstataciju. On objašnjava da vojno-industrijski kompleks u SAD ima toliku moć da oni bukvalno moraju da imaju neprijatelja da bi opravdali ogromne budžete. Zato su, tvrdi on, uništili Jugoslaviju. Zato su napali Irak. Zato su postakli sukob u Ukrajini. Srbija je za njih bila samo prepreka na putu ka toj bazi. I sada, kada svijet gleda Ukrajinu, Saks poručuje, gledajte širu sliku. Amerika koristi iste metode, samo na većoj pozornici. I baš tu nastaje problem za Srbiju. Saks upozorava, pritisci će se pojačavati. Europa će, pod pritiskom Vašingtona, sve jače zahtevati od Srbije da se uskladi sa sankcijama Rusiji, ali Saks kaže nemojte. On tvrdi da su te sankcije kontraproduktivne, da su uništile europsku ekonomiju i da Srbija ne treba da plaća cenu tuđih grešaka. On podsjeća da je Rusija uprkos svemu i dalje ogromno tržište i da je Srbija pametno sačuvala te veze. Isto važi i za Kinu. On kaže da Zapad pokušava da demonizuje Kinu, ali da su Kinezi zapravo najveći investitori u zelenoj energiji i da bez njih Europa neće moći da ispuni svoje klimatske ciljeve. Dakle, dragi gledalci, ovo nas dovodi do sljedeće tačke. Saks priča o tehnologiji. On kaže da će veštačka inteligencija i 5G promeniti sve, a i da Srbija mora da bude deo te revolucije. Ali on dodaje, ako se budete ustručavali da sarađujete sa Kinom u toj oblasti, ostaćete bez ikakve šanse. Prema njemu, Europa već kaska za Kinom i Amerikom u tehnologiji, a ako još uvedu sankcije i zabrane, bit će potpuno irelevantni. Ono što on predlaže je zapravo potpuno suprotno od onoga što trenutno EU politika nalaže. Više saradnje, više otvorenosti, više dijaloga. Na kraju, iako su njegove reči teške, Saks ipak ostavlja prostor za optimizam. On veruje da se sve krize mogu rešiti za pregovaračkim stolom, ali dodaje, zato je potrebno da Amerika prizna da više nije jedina supersila i da se svijet promijenio. Da li je to moguće? On sumnja, bar za sada, zato poručuje Srbiji. Vaša snaga je u tome što ste mali, ali ste most.
Budite povezani sa svima. Ne dajte da vas ko uceni. I to je, kako on kaže, ključ opstanka. Dragi gledalci, šta vi mislite o svemu ovome? Da li je ovo samo pritisak ili se iza svega krije mnogo veća igra? Pišite mi u komentarima jer vaše mišljenje me stvarno zanima. Svako dobro!